Lutrija Srpske, Šume Republike Srpske, pojedine zdravstvene ustanove samo su neka od preduzeća kojima je poslodavac Republika Srpska, a koje negativno posluju. Zašto je to tako i krše li se zakoni u njihovom poslovanju, pitanja su o kojima će na sjednici Parlamenta Srpske raspravljati narodni poslanici. Prvi put nakon 5 godina negativni revizorski izvještaj naći će se pred poslanicima Parlamenta Srpske. Iz SDS-a kažu, uprkos stalnim opstrukcijama skupštinske većine, 7 izvještaja sutra će se naći na dnevnom redu. Preduzeće Lutrija Republike Srpske, koje je dobilo negativno mišljenje revizije za 2022. godinu, pogledajte, tu se isključivo radi o samovolji rukovodstva ovog preduzeća. Znači, samovolji direktora Lutrija Republike Srpske i članova nadzornog odbora. Dakle, koji nisu poštovali čak ni odluke vlade. Ovo preduzeće ne može članovima nadzornog odbora isplaćivati naknadu ukoliko je poslovalo sa gubitkom. Za 2021. godinu preduzeće je poslovalo sa gubitkom, a članovima nadzornog odbora isplaćivalo naknade od po 400 maraka mjesečno. Na listi preduzeća sa negativnim revizorskim izvještajem i Šume Srpske. Orašanin kaže, riječ je o negativnom revizorskom mišljenju za 2020. godinu. Napominje, postoje brojne nepravilnosti, pa će tužilaštvo, kako kaže, imati pune ruke posla. Javne nabavke, apsolutno, zakon o javnim nabavkama nije poštovan. Agencija za javne nabavke nije obavještavana o zaključenim ugovorima. Znači, javne nabavke su se vršile samo inicijativno, bez poštovanja zakona o javnim nabavkama, zapošljavanje također mimo sistematizovanih radnih mjesta, ugovori o dijelu također na radna mjesta koja su sistematizovana. Dakle, puno nepravilnosti i nezakonitosti vezano za zakon o radu, zapošljavanje, a da ne govorim o isplatama naknada i tako dalje. Nepravilnosti zabilježene i u radu zdravstvenih ustanova. Odluke u javnim preduzećima ne mogu da se donose samo inicijativno, a da se za to ne odgovara, kažu iz SDS-a. Za bolnice Gradišku, Trebinje, Univerzitetsku bolnicu Foča, veliki broj propusta kako računovodstvenih, tako i usklađenosti poslovanja sa zakonom i drugim procedurama, a tiču se uglavnom zapošljavanja. Orašanin kaže, tražit će zaključak da subjekti sa negativnim revizorskim izvještajima dostave u roku od 90 dana izvještaj o tome šta su učinili po pitanju preporuka koje im je dala glavna služba za reviziju u saniranju nezakonitosti i grešaka.